Stonoteniski savez Crne Gore radi punom parom, čemu svjedoči sve veći broj takmičenja kako domaćih, tako i međunarodnih koje organizuje ova sportska asocijacija. Također, naši stonoteniseri su redovni učesnici svih značajnijih sportskih događaja, a rezultati ne izostaju. Ono što je dobro za ovaj sport je da su postavljeni visoki ciljevi, bez obzira na nešto slabije uslove, lošu finansijsku sliku i siromašnu infrastrukturu, što dovoljno govori o tome da se naši takmičari ne daju pokolebati, te da imaju velike ambicije i želju da jednog dana možda zaigraju i na olimpijskim igrama. Pa prije svega moram reći da je zbog kasnog početka bilo zbilje naporno. Svakog vikenda je naporno i nama organizatorima i djeci koja se takmiče. Tako da smo svakog vikenda imali neko takmičenje i to ste u pravu da se zbilje evidentno povećava broj takmičara u svim gradovima. Mislim da marketing je dosta pomogao, a također i možda malo ozbiljniji rad u savezu i u organizaciji. Neke stvari smo zbilje poboljšali, jedna od tih stvari je dodjela medalja, pehara, diploma, zahvalnica, što nije bilo do sada slučaj, tako da to vidimo jedan dobar efekat ostavilo kod djece i veliko zadovoljstvo na licima kad oni to dobijaju. Također smo i uz pomoć medija, naravno vaše kuće, zapaženo mjesto dobili i minutažu, tako da i to skreće pažnju na tu djecu koja redovno treniraju i koja se takmiče. Interesantno je još i to što smo se sad malo i više organizovali na međunarodnim turnirima, organizaciju međunarodnih turnira. Jedan takav je upravo završen prošlog vikenda u Ulcinju, trofej Ulcinja, gdje je pokazalo se odlične ideje, odlična šansa da se promoviše taj sport, naš sport u Ulcinju, a pokazalo se da su Ulcinjani veoma dobri domaćini. Mene je zbilje lično iznenadilo, ja sam eto igrom slučaja ili već sa jednim velikim prijateljstvom s gospodinom Franetom iz tog razloga bio gost u Ulcinju više puta i upoznao sam od predsjednika opštine do predsjednika turističke organizacije, vlasnike par hotela koji su tako sa ushićenjem dočekali turnir i pomogli ga i ovim putem se njima zbilje i zahvaljujem. Naravno, tu je i domaćin Remzi Pulti, profesor fizičkog vaspitanja u Ulcinju, koji nam je napravio kontakt sa svim tim ljudima koji je neophodan da bi se to sa svih strana poboljšalo. S obzirom da Ulcinjani očigledno jako vole i tenis i stoni tenis, znamo da su dva puta za redom organizovali i Fed Cup, sad jedan međunarodni turnir u stonom tenisu. Da li su vam obećali ili makar nagovijestili da će vam i u budućem periodu izlaziti u susret za možda neka još veća takmičenja? Pa koliko se namogao da procijenim, oni zbilje rade nešto vrlo kvalitetno i vrlo značajno, a to je promocija svog rada kroz sport. I tako da će sigurno turistička sezona biti svake godine bolja jer sve više sportista dolazi što zbog takmičenja, što zbog priprema u Ulcinju. Tako da zbilje ti ljudi rade po meni vrlo dobro svoj posao. A naravno smo dobili podršku i za ubuduće. Čak ja se nadam uz možda pomoć gospodina Nedžade hotela Daiti da ćemo napraviti nešto novo u Ulcinju, tako da ćemo imati češće prilike da se okupljamo u Ulcinju i da organizujemo razne takmičenja. Postoje mnogi sportovi u Crnoj Gori koji baš i ne dobijaju toliko para, odnosno nisu finansirani adekvatno, iako bilježe rezultate. Znamo da naši takmičari gotovo redovno učestvuju na međunarodnim stonoteniskim takmičenjima. Da li je vama u posljednje vrijeme lakše ili teže organizovati neko takmičenje, evo recimo neko domaće ili recimo međunarodno, sasvim je nebitno, da li stagnirate ili idete uzlaznom putanjom? Kakva infrastruktura, kakva su novčana sredstva? Pa što se tiče financija, ja izbjegavam tu temu, s obzirom da, eto, moram već kad ste me pitali pomenuti da dolaskom novog predsjednika, gospodina Ratka Dedića, mi od Uprave za sport nismo dobili ni jedan
euro za organizaciju svega toga, već upoznati se da smo maltene sva takmičenja doveli do kraja, evo sad je ostao još play-off i sve te finansijske troškove pokrili smo iz sponzorstava, pomoći kao Stomateninskog kluba Budućnost. Gospodin Dedić lično se pozabavio i preko svojih prijatelja da se omogući sve da se održi do kraja. Sigurno sam da će i Uprava za sport nas u buduće podržavati finansijski. Imamo tu nekih problema koje smo naslijedili, koje smo sad regulisali i očekujemo i značajnu podršku Uprave za sport. Što se tiče takmičara, naših takmičara koji igraju u inostranstvu, da li su i dalje u tim klubovima, znamo da često ih i mijenjaju, koliko su uspješni, nadavno smo imali učešće naših takmičara na svjetskom prvenstvu u Kini, je li tako? Tako je, tu mogu reći da sam zbilje srećen zbog njih. Naš Irfan Čekić je sklopio ugovor vrlo, vrlo dobar u Luksemburgu, Luka Bakić je produžio ugovor, čak je zadovoljniji sa novim ugovorom nego sa prethodnim, tako i da smo zbog toga srećni. Naš Nemanja Račić također je ove godine bio u Njemačkoj ligi takmičar. Tako imamo i Račić Dejana koji u Bosanskoj ligi se takmiči, imamo Filipa Radovića koji u Zdinu, znači zbilja mi imamo kvalitet da možemo pripremiti igrače za velike domete. Sad, infrastruktura što smo pomenuli je vrlo slaba, imamo u Podgorici Golden Player, da kažemo, klub koji ima adekvatne, djelimično adekvatne uslove, Budućnost i u Crnoj Gori sale svoje nemaju nijedan klub. Znači sve ostalo su iznajmljene sale koje se koriste par sati, to je nešto što otežava rad klubova, naravno i saveza samim tim. Pomenuli ste te visoke ciljeve kojima strelite. Da li se možda ovako pojavljuju mislima jednog dana i učešće na olimpijskim igrama, ako znamo da su takmičari sa Balkana, dakle iz regiona, u više navrata i zabilježili učešće na jednom takvom takmičenju, najveće na svijetu? Da. Što moje mišljenje, koje naravno nije stručno, Irfan Čekić je neko ko može biti učesnik na olimpijadi i iskreno se nadam da će uspjeti na tom putu. I imam mladu nadu Filipa Radovića koji izbilje obećava, on maltene na svakom takmičenju donese nam medalju i tako nas izbilje uliva nam neku nadu da ćemo mi imati i taj vrhunski rezultat zabilježen. Ono što se, vjerujem, mnogi pitaju kada posle nekoliko godina i dostignu određeni nivo u nekom sportu, da li se može živjeti od tog sporta, evo konkretno od stolnog tenisa, da li se može živjeti, da li se ovdje može napraviti karijera, da li je neophodno otići u inostranstvo, pretpostavljamo da jeste, kao što su radili i Čekić i Bakić. Pa sigurno ko napravi sebe dobrog takmičara i pravog sportista, on će naći sebi mjesto u inostranstvu i da može od toga i da živi. Evo, na primjer, imamo konkretno Irfana Čekića koji može zbilja lijepo da od toga živi i može da napravi sebi neki lagan život kroz stoni tenis. Luka Bakić također, on je jako kvalitetan, ozbiljan dečko i radan, vrijedan, također može da sebi obezbijedi život. E sad, sve ostalo je stvar ambicija, stvar želja, da li neko želi da se da ostane u stalnom tenisu, da živi u stalnom tenisu ili ne, tu već je individualno ko želi. Što se mene tiče, ja sam se opredijelio za rad u stalnom tenisu na razne nivoe. Evo sad, igrom slučaja, sam sekretar u Stalnoteniskom savjezu Crne Gore, ali mene šta privlači, to je organizacija velikih turnira i sigurno ću se baviti još dugo time. Šta je u fokusu do kraja godine? Koji su to projekti na koje ćete naročito obratiti pažnju i postoje li neki za koji želite da se naročito spremite, koji je ovako cilj ovdje organizovati, iako će, pretpostavljamo, biti manjih poteškoća upravo zbog onih finansijskih razloga koje smo naveli? Pa, s obzirom da smo svjesni financija, mi ćemo oprezno ulaziti u bilo kakve projekte i naravno uz veliku podršku našeg predsjednika Ratka Dedića sigurno sam da ćemo napraviti makar još dva turnira međunarodna velika. Jedan je
planiran ili je u planu u Mojkovcu da se organizuje, pošto imamo tamo čovjeka Rodoljuba Ćorića koji je zbilja jako aktivan i može da iznese bilo koji teret organizacije, tako da se njima izbilja zadovoljstvo i sarađivati i mislim da ćemo napraviti jedan veliki turnir međunarodni u Mojkovcu, nadam se u avgustu mjesecu i nadam se u Podgorici da napravimo kao u glavnom gradu, da naravno najskuplji, najteže u Podgorici, ali nadam se ćemo i to moći da izdejstvujemo. Ali će biti fokus naravno na to i privući ćete svakako veliku pažnju u glavnom gradu. Glavni grad je glavni grad i izbilje najviše očekujemo i da će nam se odazvati ljudi iz inostranstva. Mi imamo već projekte koje smo odradili u dva trofeja Podgorice, čak jedan je za sad neprevaziđen po broju učesnika, 253 takmičara se takmičilo u dva dana u sali gimnazije pri 2013. godine, decembar. Imamo takmičenje u ove godine koje smo imali u Tivtu, Porto Montenegro turnir, gdje je bilo preko 100 takmičara i ovo sad u Ucinju koje je brojalo 222 takmičara. Tako da zbilje imamo sad, već smo uhodani da možemo da tu brojku uvijek obezbijedimo na turniru. Nenade, šta reći, hvala vam puno na izdvojenom vremenu i želimo vam puno uspjeha u realizaciji projekata. Hvala i vam.